Odnosi Srpske i Srbije nikada nisu bili bolji, što pokazuju brojni zajednički projekti, ali i oni koji će tek biti sprovedeni. To je predsjednik Srpske Milorad Dodik izjavio pred sutrašnji sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Na sastanku će biti i premijerke Željka Cvijanović i Ana Brnabić. Cilj nam je da na sutrašnjem sastanku sagledamo sve što smo do sada radili, kaže predsjednik Srpske. On je za Srbnu istakao da je tokom pripreme rađeno na predlozima novih projekata sa Srbijom. Mislim da u okviru sporazuma o specijalnim vezama na nivou predsjednika i premijera dogovoren je jedan kolegi koji funkcioniše dakle, u kontinuitetu i ovo nije prvi put forma tog jednog sastanka i on treba da bude u funkciji pripreme sjednica dvije vlade koje će kasnije naravno operativno razraditi sve te projekte o kojima ćemo mi sutra razgovarati. Uz dosadašnje projekte izgradnje mostova u Bratuncu i Rači i škole Srbija u Palama, ostalo je da bude završen dio posla koji se odnosi na deklaraciju o zaštiti i očuvanju srpskog naroda, kaže Dodik. I da se u tom pogledu počne graditi jedan drugi pristup Srbima u smislu da kvalifikacije kako se radi o bosanskim Srbima treba odbiti ili o hrvatskim Srbima ili albanskim Srbima ili rumunskim ili mađarskim Srbima. To nije kvalifikacija koju srpski narod može da prihvati. Mi možemo da kažemo da smo jedan integralni narodna i nacionalna zajednica. Predsjednik je istakao da Srpska namjerava kroz svoje najviše zakonodavno tijelo da proglasi vojnu neutralnost, ističući da ostaje posvećena evropskim integracijama. NATO nije imao korektan odnos prema nama, a isto se ponašaju i sada, podržavajući otimanje imovine Republici Srpskoj, kaže Dodik. I mi smo prepoznali, naravno, da oni žele da uzmu imovinu kako bi proces odlučivanja upotrebi te imovine kasarni i tako, doveli na nivo Sarajeva, a onda baš i briga da li Republika Srpska misli ovo ili ono, ako Sarajevo kaže da, možete da se locirate vi iz NATO-a u kasarnu Banja Luci. Zato je to problematično pitanje. Dodik je najavio da će se u parlamentu Srpske ubrzo naći tema o demilitarizaciji i utvrđivanju neutralnog vojnog statusa. Za jedno od narednih zasjedanja najavio je i novo zakonsko rješenje o knjiženju vojne imovine.